Kraj avgusta bit će u znaku promenljivog i svežijeg vremena. U narednim danima očekuje se oblačno vreme, u nekim krajevima Srbije i sa padavinama i grmljavinom. Evo kako nas vreme očekuje na kraju radne nedelje. U petak u Vranju promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 12 stepeni, najviša dnevna 28 stepeni. Svežije vreme zadržat će se i u ostalim mestima Pčinjskog okruga. Petak će biti u znaku smene sunca i oblaka, dok je u nekim mestima i moguća kiša tokom dana. Temperatura u intervalu od 12 do 28 stepeni. Temperatura od 28 stepeni sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, dok će u Preševu, Trgovištu, Vladičinom Hanu kao i Surdulici najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 26 stepeni i za stepen niže bit će u Bosilegradu i temperatura će iznositi 25 stepeni. Promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i kratkotrajnim lokalnim pljuskovima sa grmljavinom očekuje se u većini mesta Srbije. Na jugu i istoku pretežno sunčano i relativno toplo. Vetar slab i umeren severnih pravaca. Jutarnja temperatura od 12 do 16 stepeni, najviša od 20 do 30 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana malo svežije vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 17 stepeni. Za stepen niže bit će u Novom Sadu i temperatura će iznositi 16 stepeni, dok će u Kragujevcu biti nešto toplije sa najvišom dnevnom temperaturom do 23 stepena i u Nišu će najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 28 stepeni. Biometeorološke prilike mogu izazvati tegobe kod većine hronično obolelih. Opre se savjetuje asmatičarima i srčanim bolesnicima. Reumatski bolovi i nesanice su očekivane meteoropatske reakcije. Za kraj vremenske prognoze možete pogledati jednu od plaža na Lefkadi. Vikend pred nama donosi nam sunčano i malo toplije vreme. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno!